Za sukob u Blažuju neko mora da odgovara. U sve se moraju uključiti nadležna tužilaštva, smatra Dževad Galijašević, stručnjak za bezbjednost i borbu protiv terorizma, komentarišući sukob koji se dogodio prije dva dana u kojem je učestvovalo oko 2000 migranata u Blažuju i u kojem su povrijeđeni policajci i službenik prihvatnog centra te oštećena policijska vozila i nanesena veća materijalna šteta. Šta je sljedeće? Ono što se može očekivati ako se dohvate oružja, a oko Sarajeva ima raznih vrsta i mogućnosti i načina da se dohvate, mi ćemo biti sa ozbiljnim problemom. Veliki problemi su pred državom, za ovo neko mora odgovarati, u ovo se mora uključiti tužilaštvo. Ovo je najava većih i širih sukoba koji mogu u Bosni i Hercegovini izbiti. U stvari, mi smo sada i građani i narodi u ovoj Bosni i Hercegovini praktično u koncentracionom logoru zatvoreni sa tim migrantima. I oni i mi smo u istom koncentracionom logoru. Dakle, i ovdje smo osuđeni praktično na nebezbjednost. Galijašević je ponovio da je ovaj sukob posljedica lošeg i antiustavnog pristupa Ministarstva bezbjednosti u Savjetu ministara i resornog ministra Selme Cikotića prema migrantskoj krizi. On je naglasio da je očigledno da migranti znaju da imaju podršku za ono što rade. Galijašević kaže da ne vjeruje da se u Blažuju dogodio sukob na vjerskoj osnovi zbog, kako je navedeno, provokacija između šiitskih i sunitskih muslimana. Ovo je posljedica lošeg antidržavnog, antiustavnog pristupa Ministarstva bezbjednosti i Selmije Cikotića. Očito je da sami migranti znaju da imaju podršku, da postoji podijeljenost u politici prema njima i da imaju podršku za ovo što rade. Dakle, ovo je sada pomjeranje granice u nasilju. Prvo su imali međusobne obračune, zatim su palili imovinu, kuće, štale, pa su na kraju ubili jednog čovjeka u Sarajevu. Evo sada su nasrnuli na policiju. Građani kažu da se situacija s migrantima u Blažuju ne može opisati. To se mora vidjeti i doživjeti na licu mjesta. Situacija je non stop napeta. Znači, ne smijete najveće, uglavnom djevojčice, znači to nikako, znači uglavnom u grupama, znači od 2-3 čovjeka smijemo se kretati, znači drugačije ne smijemo u rad eventualnih napada. Ja sam pratio njihove tuče, znači to su profesionalni, ulični banditi, znači nisu to obični građani civili, znači to su profesionalni ulični banditi. Tu kako se naseli oni ovdje u ovom kampu, zaista se građani Blažuje osjećaju nesigurno i što kažu u svakom se domu, u svakom se osobi pojedinačno neki strah uvukao od njih, jer su nepredvidivi. Gdje u svakom momentu ne može očekivati od njih šta može desiti. Inspektori službe za poslove sa strancima su državljaninu Irana, čije ponašanje bilo povod nereda u privremenom prihvatnom centru Blažuj, izrekli mjeru protjerivanja sa zabranom ulaska i boravka na teritoriji BiH u periodu od 3 godine, te ga stavili pod nadzor u imigracioni centar gdje će boraviti dok se ne steknu uslovi za njegovo udaljavanje iz Bosne i Hercegovine. Pored njega za još 5 lica učesnika incidenta u Blažuju izrečena je mjera protjerivanja sa zabranom ulaska i boravka na teritoriji BiH. Među njima su 3 lica državljani Afganistana i 2 lica državljani Pakistana. Oni su stavljeni pod nadzor u imigracioni centar gdje će boraviti do udaljenja sa teritorije Bosne i Hercegovine.